Gorica se tu u ovaj 37 bus i neočekivana sila dolazi rešava stvar. One su kad su mene videle, one su se, kako kaže, videli, ko da su videli svetog Jovana Zlatoustog. Zlatoustog? Ali, nije lako. Rekao sam im da žene rađate decu sa 18 godina i 16, a i onda začekaš unuka sa 45, a ne sa 45 godina da rađaš decu, te kasno. Kasno je, znaj da te opet zavolim. Još jedan bol, još jednom sebi dozvolim. Ti nisi onakva kako sam te za sebe stvorio. Evo su drugarice s druge strane. S druge strane? Ali. S druge strane jastuka. Taratatata, taratatata, taratata, taratata, taratatata. S druge strane, s druge strane autobusa. Taratatata, one su tu, mlade su. I treba da rađaju decu, a ne da jede sam, da jedu same perecu. Daj ženo život, budi humana. Budi humana? Ovo je za srpski preporod u smislu dece, da se što više rađa i da nema bele kuge. Ovo je protiv bele kuge. Protiv bele kuge? Ali. Evo mlade ženske i samo treba nađu partnere, samo toko. Partner. Evo, to je taj klip iz autobusa 37, a gde sam? Evo, ovde sam. Nije mi lako.